promenljivo oblačno vreme sa mestimičnom kišom danas u Novom Sadu. Jutro je osvanulo uz temperaturu od 16 stepeni, tokom dana do 28. Vetar je slabog intenziteta jugoistočnog pravca i duva brzinom do 4 metra u sekundi. Vazdušni pritisak je povišen u odnosu na normalu i iznosi 1016 milibara. U četvrtak bez značajnijih promjena vremena, osim što će dnevna temperatura biti za stepen viša u odnosu na današnji dan. Jutarnja će iznositi 15, tokom dana 27 stepeni. Slab istočni vetar duvaće brzinom do 3 metra u sekundi. Vazdušni pritisak i dalje povišen, 1016 milibara. U Institutu za voćarstvo i vinogradarstvo navode da je usled niskih temperatura krajem februara i početkom marta došlo do značajnog izmrzavanja kajsije, breskve, trešnje i šljive. Također, topao vetar u proteklom periodu uticao je na masovno opadanje plodova kod ovih voćnih vrsta. Stručnjaci, međutim, predviđaju da će uprkos tome ova godina ipak biti rodna. Bez obzira na sve ove probleme koji su pratili proizvodnju voća u posljednjih nekoliko mjeseci, ja očekujem da će ova biti jedna rodna godina sa možda većom rodnošću u odnosu na prošlu 2017. godinu za negdje 10-15% i možda da se bit će rodno slična kao 2013. godine kada je bila jedna, 2013. bila jedna od rodnih godina. Promenljivo oblačno vrijeme povremeno uz poslepodnevne pljuskove praćenje grmljavinom neće obradovati naše sugrađane. Ovako nestabilne vremenske prilike očekuju se sve do nedjelje, kada će biti pretežno sunčano uz najvišu dnevnu temperaturu u narednih 5 dana koja će dostići čak 29. podeok Celzijusove skale. Najniža će biti izmjerena sutra 27 stepeni. Nastavlja se period sa relativno nepovoljnom biometeorološkom situacijom za većinu hroničnih bolesnika. Oprez se savjetuje astmatičarima, srčanim i cerebrovaskularnim bolesnicima. Meteoropatske reakcije u vidu glavobolje, bolova u mišićima i zglobovima su moguće kod osjetljivih osoba.